To je sva slobodna teritorija koju kontroliše, tad kad sam došao u Rede, 14 momaka. U Sarajevu Ray-Ban na očarima, 70.000 boraca, kaže, tad kad sam došao, rekao, odavde se može preko Pala i preko Hreši sići u Sarajevu prije, sa istočne strane, preko Romanije će se radije deblokirati Sarajevo nego iz Sarajeva. Dole zarobljeno imaš vojsku. Te tog momenta, taj mali, kad sam ja vidio, suze idu, 17 godina, i tad je tog momenta vođa puta bio Hasan Turčalo. To je čovjek, ja nisam vidio veće snage. On je kuso, on za jedan put, ko vodič preko Grebka, on ja mislim da u jednom pravcu prevali 3 puta veću kilometražu nego onaj koji uspije preći Grebak. Jer to je čovjek isto duh, kasnije pogledao. To je čovjek isto duh, sam ga pogledaš. Sad je u sred koloni, sad je na vrh koloni, sad je pozadi koloni. Okreneš se na drugu stranu, tam nešto 100 metara od kolone izviđa. Šta da preko ovaj čovjek je? Mi imamo sad tuk u Bajegi, trči, šta znam, pa Huso Turčalo je se... Turčalo je za tuka heroj. Pa Huso je gazio blato, jeli, nenadmašan koji daje život. Mi sad od Đeljka, od Tuka, ne znam ja, niko te ljude ne pominje, dijete nosi, ne napušta Goražde, nosi 25 kila brašća da ima da jede. Kad ti vidiš sad ovu stvarnost i šta ja znam, ja sam u svakom momentu bio u stanju poginuti za muslimanski narod. Od 90, prije toga. Žalostno je čovjek, kad vidi jednostavno šta su oni od ovog naroda uradili i ko ovim narodom sad. I probijaj se, znači, probijaj se, tako ovaj dio tog puta, probijaj se to da bi Nasser odmah čim je došao snajperom ga skinuo. Pa on je čovjek koji je znao, on samo može biti veliki kad pobije puno veći osobi. To je on znao i on je to radio, on je sve pobio. On je samo zvijer u ljudskom obliku. Mene ljudi kad pitaju ko je Nasser, ja kažem, on je samo zvijer u ljudskom... Ono je, znaš šta je mene... Čovjek, odnosno zvijer u ljudskom obliku. Znaš šta je problem kod njega? Što je on kad ostane sam, on je tolika ona ženska stvarka, što kažu, da ne čovjek pomene. On je manji od makova zrna. On je tolika kukavica u životu. On je hijena, klasična, ona ofucana, samo ako ima drugi da navraća hijena, da otimaju od lavova meso i ne znam, i da on čaprka, posto toga da uzme najveći zalogaj pa da pobjegne. Pa on jedino to zna. Pa sad to zna. On je bez mozga i ona izmanipulisati. On je čitavo vrijeme. On je pripremio teren. On je toliki manipulator bio. Pa ono naprijed smisli baj kako je u okruženju ostao, kako je ostao tam vam, pradir. Pa on je srebrenička ceca. Znam ja, ali da nije bilo njega, Alija bi izmislio drugog. Jer Alija je na početku podrinjao tisak. Teško bi, vidi jednu sad stvar. A ima jedna činjenica ipak, na primjer, vidi, ako ubiju mene, ako ubiju Hameda Salahovića, ako igrom slučaja izbjegne atentat, pored toliki zlostavljanja, Hamed Efendić, ako na Ahmutića bacaju bombe, ako naprave preko četnika zasjedu Akif Ustiću i 20 i nešto ljudi, ako na najbrutalniji način ubiju Nurifa, ako Mekanić mora da se probija
da bježi prema Konjević polju, pa iz Konjević polja da se fata zbog i šamaraju takvog čovjeka, zlostavljaju doslovci. Ako, na primjer, sad, i ono što je specifično, jel, oni su u ratu, sa bilo kojeg područja, običan borac, ako bljesni, i čim ljudi počnu kaj, jepote, dobar je ovaj borac i šta ja znam, taj čovjek za 3-4 dana pogine. Tako je poginuo Almin iz Spala, Almin, jedan sin, Ahmed, ja mislim se zvao. Ono se su došli u Razgračinu, jednom pričao se da ga je ubio Kema. Čovjek bio jedan najbolji boraca na Balama. Ko to plati glavu? To je... Tamo ništa nije drugo. Tamo su čitav rat, samo spletke pravljene. Sjela, spletke, ko će, kako će, dok će. Kad je gusto, svi se napakuju. A uža ti nisi još, znaš i sam ti još nisi sad iz Močevića, sa prostora Skenderovića i sa linija došao, pada teritorije, jel, djeca tatu momenta brane, 16 godina, ja znam djecu koja su branila prilaze od Pribičevca prema gradu Srebrenice. Oni patike i rusakove, sve napakovano, kidsa. A mi dok smo još gore bili na seri se spakovao. Pa spakovao se, vi niste još ni krenuli, još odolivati. On se spakovao sa svojom mafijom, gledate što. Pa i 17. je tražio... I tu ja tebe malo prije pričam, na koji sam ja poziv u Sarajevo i kako sam ja otišao, šta ja znam. Ja sam mogu u Srebrenici imati sve na svijetu, a svi su me opet znali, nije ni korist. No to on se sjatio, jedan od njih trojici, da sebi napravi lične karte na srpska imena. I kad je dovukao, kad je pobjegao svoj od grupe iz Potčara, od ozno Potčarski rik, kad je pobjegao u Klanac, i kad je tražio imali ko da ga provede tam, da kidiše, da fata se Tuzli. Tu se vratio njima, kad nije mogu, nije smio kud da se fata. On nije ni bio na zasad, on je išao da bježi. Pa kasnije se prikucao njima i šta ja znam, bio je dole i šta ja znam, ono kasnije kad su se oni mene od brata pa ostali, kad se postrojili, dole kad su na prvu dole krenuli, nije tu ni bila planirana, zato su planirali takvog momenta da išćeraju one kamione i da naprave barikadu, ovi su dozgo udarili, moraš pucati ti o neki, ali oni su bezbjedno taj teren. A šta je postrojavanje, kad je bilo, moj brat bio, eto tad tog momenta, bio zamjenik, to je prva Potčarska četa, moj brat, Ekrem bio komandir čete i moj brat bio zamjenik i odmah istog momenta na brata počeo natezati puške. I on je tad dole, kad su sišli tad tog momenta, istina, Ekrem je tad Savlović postrojio tad gore, iznad Pasiku gore, u Bjelicama postrojili se, onda i krenuli dole u pravcu tu, da tu uradi zasjedu i onda, i on se prikucao tu, šta ja znam, jer ne se, jednostavno će biti neka posebna tema, položit će račune, to nema sile za sva svoja zlodjela. To nema samo Allah, Jelešanovi, da zna, da ima oni koji samo čvrsto pred Allahom stoji